Koja korist od ovog ponavljanja? Čuo si, dakle, u ovoj suri Al-Huđurat, Allah subhanahu wa ta'ala 5 puta na ovakav način doziva vjernike. 5 ajeta odpočinju sa ja juhalladina amenu. Koja korist od toga? Zašto Allah subhanahu wa ta'ala na takav način se obraća često, ponavlja, ovi koji vjerujete, ovi koji vjerujete? Pa kažu komentatori, tri su koristi. Prije svega, da se vidi iz toga briga uzvišenog Allaha za svojim robovima. Da Allah se brine za svoje robove. Da je Allah milostiv prema njima, da im želi dobro. Pa razlika je kada čovjeka dozoveš jedan put i onda mu se nabrojiš, 1, 2, 3. Razlika je kad kod svakog savjeta mu se obratiš. O derviš. Poznato vam je kada se Ibrahim alejhiselam obraća svome ocu, pa svaki puta, pogotovo na poseban način mu se obraća pa kaže ja ebeti o babuka, ali kod svaka 4 ajeta o babuka. Time se dakle posebno naglašava da se dotičnoj osobi želi dobro. Pa i ovdje Allah kaže ovi koji vjerujete. Pa ponovo kaže ovi koji vjerujete. Pa u 6. ajetu ovi koji vjerujete. Ha? Čime želi da dadne do znanja da im Allah želi dobro. Da Allah vjernicima želi dobro. Zatim također time se poručuje da se vjernicima upućuje savjet. Ne nekome drugom. Zato uvijek kažem, kada slušaš ove riječi, znaj da se one upućuju tebi. Dakle, Allah u 1. ajetu kaže, o vjernici, nemojte ići ispred. Pa ponovo kaže sada u 2. o vjernici, dakle, obraća se vama, ne nekome drugom. I također, kažu 3. da se ukaže da svaki savjet koji otpočinje na ovakav način, da je zaseban savjet. Dakle, da ima posebno značenje. Ni ovo ne ponavljam vam, već želim vam nešto poručiti novo. Želim vam narediti, preporučiti, zabraniti, pokuditi, dakle, nešto novo. Ne dakle ono o čemu je bilo prije riječi. Dakle, ovo ponavljanje, ja juhaledine amenu, ovi koji vjerujete, ima za cilj da nam se da do znanja da nam Allah dželavala želi dobro, da nas želi nas posavjetovati, i također da nam želi uputiti više savjeta. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala kaže ja juhaledine amenu, ovi koji vjerujete, čuo si Ibn Mas'ud, kaže slušaj šta dolazi poslije. Dolazi ili naredba ili zabrana, sa čim praktikovanjem ili ostavljanjem tvoj iman se povećava, jer ako prihvataš da si vjernik i ako prihvataš da se ove riječi odnose na tebe, Allah kaže ovi koji vjerujete.